Dok gledamo desantiranje borbenog vozila vazdušno-desantnih jedinica padobranom iz aviona vojno-transportne avijacije, par reći o videu. Kao što je to već najavljeno od dela preostalog materijala iz mesečnog pregleda za mesec decembar, izabrani su zanimljivi prilozi o aktivnostima i naoružanju stranih armija. Pa da krenemo. Takmičenje Sajanski marš je jedina zimska disciplina međunarodnih vojnih igara, koje se izvodi u podnožju zapadnog Sajana u Južnom Sibiru. U videu su prikazane pripreme oružanih snaga Ruske federacije za to takmičenje. Održava se polovinom aprila ili početkom maja meseca u dve etape po 25 km, tokom kojih se izvodi 12 različitih zadataka, kao što su potraga za stradalim u lavini, spust pomoću fiksnog užeta, prevoz unesrećenog i drugi. Na posljednjem takmičenju učestvovalo je 8 ekipa iz 7 zemalja, od čega je jedna ženska ekipa. Srbija do sada nije učestvovala u ovom takmičenju, a bilo bi to zanimljivo iskustvo. А? Ну, и все. И там карабин повешен. Так, на. Вот это должна быть. Puške AK-12 su nedavno ušle u upotrebu oružanih snaga Ruske federacije, a u organizaciji Istočnog vojnog okruga organizovano je njihovo testiranje od strane izviđačkih jedinica
po jakom mrazu na poligonu u blizini Habrovska. Ovim video prilogom je dokumentovana ta aktivnost. Nije navedeno šta se tačno ispitivalo, ali je na jednoj od pušaka primetan kolimatorski nišan, a na drugoj ne. Огонь! Na snimku vidimo dejstvo jurišnog aviona A-10 Thunderbolt 2 iz topa GAU-8 i modernizovanim laserskim navođenim bombama GBU-58 ili GBU-59 PVV-2, pri čemu ova druga ima i opciju GPS navođenja. Dvomotorni jurišni avion A-10 Thunderbolt 2 je dizajnirala i proizvodila kompanija Fairchild Republic. Serijska proizvodnja započeta je 1977. godine i ukupno ih je proizvedeno 715 primeraka. Avion je koncipiran oko teškog automatskog topa GAU-8 Avenger, što mu je osnovno naoružanje, a trup aviona je ojačan oklopom koji štiti pilota i vitalne delove aviona, dajući mu povećanu borbenu žilavost. Namenjen je za dejstvo po tenkovima i oklopnim vozilima, a korišćen je od Prvog zalivskog rata do rata u Iraku u 2003. godine. Ukupno ih je oboreno 5, dok je više desetina oštećeno. U Rusiji je 23. decembra obeležen Dan strateške avijacije vazdušno-kosmičkih snaga. Tim povodom Ministarstvo odbrane Ruske federacije objavilo je snimak posvećen upravo pripadnicima ovog roda avijacije, a koji pokazuje snagu i moć ovih jedinica. Strateška avijacija potiče od eskadrile letelica Ilja Muromec, a formirana je 23. decembra 1914. godine. Strateška avijacija Ruske federacije je u stanju da operativno izvede vazdušni napad na bilo koju tačku planete i predstavlja produženu ruku ruske vojske, koja je u stanju da protivnika drži na bezbednoj udaljenosti od granica Rusije. U sastavu strateške avijacije su avioni Tupolev 160, 90 MS, 22 M3 i 160 M2.
Rapid Dragon je paletizovani sistem oružja kojeg čine više paleta upakovanih krstaricih raketa velikog dometa AGM-158 Jason. Sistem daje transportnim avionima poput Lockheedovog MC-130 Herkulesa i Boeingovog C-17A Globemastera 3 mogućnost da koriste rakete vazduh-zemlja. Paleta raketa sa padobranom izbacuje se sa zadnje rampe iz aviona, nakon čega dolazi do otvaranja padobrana, oslobađanja rakete iz palete, kratak slobodan pad, a potom i start motora rakete. Sistem omogućuje masovni, maskirani, iznenadni raketni napad na velikim daljinama, van dometa protivničke protivvazduhoplovne odbrane na ekonomičan način. Na snimku vidimo Boeingov transportni avion C-17A Globemaster 3 tokom testa polovinom decembra meseca, na kojem je krstarica raketa ovog sistema pogodila cilj u Meksičkom zalivu. Ovaj prilog je možda i odgovor na današnji post u zajednici kanala, pa ga pogledajte. Torch X Dismounted je umreženi napredni sistem izraelske kompanije Elbit koji poboljšava borbenu efikasnost i preživljavanje vojnika na bojištu integrišući senzore i efektore vojnika u mrežu, drastično skraćujući vreme reakcije u kritičnim trenucima. Sastoji se od integrisanih hardverskih komponenti, komandno-informacione aplikacije sa različitim softverskim dodacima i naprednog sistema nosača tereta. Sistem pruža svest o situaciji u realnom vremenu, automatsko deljenje podataka zasnovano na hijerarhiji i geografiji, omogućuje praćenje neprijatelja, sopstvenih snaga, izveštavanje, planiranje misije, navigaciju, analizu terena, proširenu stvarnost i 3D vizualizaciju. Type 10 je glavni borbeni tank japanskih kopnenih samoodbranbenih snaga četvrte generacije koji proizvodi Mitsubishi Heavy Industries. U službi se nalazi od 2012. godine. Proizvedeno ih je stotinak i trebalo je da zameni postojeće tenkove Type 74 i Type 90. Gledamo tipičnu sliku sa bojevih gazanja ovim tenkovima koje su ispunjena dinamikom i vatrom iz pokreta. Norveški parlament je 2013. godine izglasao regrutovanje žena u norveške oružane snage, čime je ta zemlja postala prva članica NATO u kojoj je služenje vojske postalo obavezno za oba pola. Godišnji kontingent za služenje čini 60.000 žena i muškaraca sposobnih za vojsku. Od toga broja oko 10.000 se primaju na odsluženje kako bi ispunili tu obavezu. 1/3 regruta čine žene i taj procenat iz godine u godinu raste. Kriterijumi za selekciju zasnovani su na opštem znanju, fizičkim sposobnostima, mentalnom zdravlju i ličnoj motivaciji. Osobe sa retkim sposobnostima, kao što su lekari, sveštenici, aviomehaničari i sl.,
regrutuju se bez obzira na nivo motivacije. Maksimalno trajanje vojne obaveze je 19 mjeseci, a nakon godinu dana služenja vojnog roka imaju obavezu u rezervnom sastavu, odnosno kasnije u nacionalnoj gardi, još ukupno 7 mjeseci ili dok ne napune 44 godine života. Profesionalne oružane snage Norveške čine ukupno oko 11.500 vojnika po ugovoru, podoficira i oficira. Pakistanska vojska je 21. decembra 2021. godine testirala krstaricu raketu domaće proizvodnje Babur 1B, koja ima domet veći od 900 km, što je dvostruko veći domet od prethodne verzije istog modela Babur 1A. Za potrebe navođenja rakete koristi se inercijalni navigacioni sistem, Terkom i GPS, odnosno GLONASS satelitsko navođenje. Turska odbrambena industrija je poznata po proizvodnji različitih bespilotnih letelica i municije i veoma dobro sprovodi proces uspešne integracije različitih grupa proizvoda. Takav je slučaj prikazan i u ovom promo videu oktokoptera kompanije Dassault Aviation Technologies, u koji su integrisani proizvodi kompanija Tubitak Sage i drugih. Postoje 3 verzije letelica, srednja, teška i teška plus, koje mogu nositi različiti broj bombi Togan. Srednja verzija može nositi 2 bombe Togan, teška 6, a teška plus do 12 na daljinama od 10 do 40 km. Letelice se mogu koristiti za prevoz tereta, odnosno u logističke svrhe.
Turska kompanija Aselsan je posljednjeg dana 2021. godine predala na upotrebu oružanim snagama Turske prvi primjerak novog sistema za radioelektronsku borbu pod nazivom Vural Radar Electronic Warfare System, čiji je hardver i softver u potpunosti domaći turski proizvod. Sistem se sastoji iz podsistema za elektronsko izviđanje i podsistema za elektronsko ometanje. Na kraju ispratimo let višenamenskog borbenog aviona Su-35S vazdušno-kosmičkih snaga Ruske federacije. Do sljedećeg videa, pozdrav!